Godišnje usklađivanje. Zakonska je obaveza na osnovu statističkih pokazatelja o promjenama prosječne neto plate i procenta promjene potrošačkih cijena u toku godine u Republici Srpskoj. Istina, prema parametrima koji se uzimaju u obzir za izračun tog povećanja, u januar ove godine redovno usklađivanje bi iznosilo 2,16%. Međutim, vlada u cilju da to ne bude ispod 3% je kroz vanredno usklađivanje donijela odluku da tih 0,84 izvrši povećanje, tako da je ukupno povećanje januarske penzije iznosilo 3%. Ono što postavlja se pitanje da li je to dovoljno, znamo, mi svi imamo penzionere kući, naravno da bi voljeli da taj procenat bude i veći, ali moramo razmišljati o tome da li je realno, znamo i da je bilo vrijeme pandemije i vanrednih okolnosti prošle godine, sve je to uticalo naravno i na ovaj procenat. Vlada Republike Srpske u proteklih 8 godina u potpunosti održala obećanje i uprkos krizi, Srpska je jedina u regionu koja je u proteklih 8 godina nije zamrzavala ili smanjivala penzije, već naprotiv, u prosjeku godišnje efektivno ih povećavala za nepunih 4%. Znači da ipak vlada Republike Srpske, odnosno ova vlast, ima empatiju, ne može se govoriti o nedostatku empatije kad je u pitanju ova kategorija stanovništva i u skladu sa mogućnostima što kroz redovno, što kroz vanredno usklađivanje vrši povećanje tih iznosa penzije. Znate i sami da je od 2016. godine, od kad smo prešli na trezorsko poslovanje, vlada Republike Srpske baš ovu kategoriju stanovništva uzela u prioritet pri isplati kad su u pitanju isplate iz budžeta Republike Srpske, što zasigurno govori o tome da je imala razumijevanje i u tom pravcu, dakle da se nije se postigla samo redovnost u isplati, već i stabilnost u isplati. Dakle, možemo govoriti o procentima povećanja, da li je to dovoljno ili ne, naravno da u skladu sa mogućnostima vršit će se povećanje i u buduće, ali za razliku od nekog prethodnog perioda, sjećate se vremena kad ne da se nije govorilo o povećanju penzije, nego se nije isplaćivao ni zakonski dio koji je korisniku pripadao rješenjem. Dakle, ako je, primjer navodim, ako je vaša penzija, zakonski dio penzije iznosio nekih 200 konvertibilnih maraka, vi ste dobili na račun nešto više od 100 maraka, jer je u to vrijeme, ja se odlično sjećam, jer u fondu radim od 95. godine, dakle, u to vrijeme procenat isplate je bio nekih 58 od onog vašeg zakonskog iznosa. Pa je onda rastao povremeno 2, 3, 5% dok je dostigao taj iznos, zakonski iznos vaše penzije, a mi sada govorimo naravno ovih proteklih godina o stalnom usklađivanju i povećanju tih iznosa. Vučić podsjeća da se isplata penzija u toku 2020. godine za 271.000 korisnika u Republici Srpskoj odvijala blagovremeno i efikasno, uprkos teškim okolnostima usled pandemije. Isplata je bila redovna u skladu sa propisima svakog 10. u mjesecu za prethodni mjesec, a često i prije tog roka kada je 10. padao u dane praznika ili vikenda.